IDJ Digital je imao vrlo uspešnih 12 meseci na YouTube-u i u narednih nekoliko minuta saznaćete ko je to u 2019. godini bio u trendingu i čije pesme su bile najslušanije. Na trendingu ove godine dominirala je Nikolija sa pesmom Sija grad, Darko Lazić sa pesmom Majko i MC Stojan Šalji broj. Pred kraj 2019. trending su osvojile numere Koraci u noći i Tresi tresi. Senida je nakon hita Mišića izbacila i numeru 100%, koja se preko 10 dana zadržala u top 3 na YouTube-u. Ove godine dueti koji su bili najslušaniji su Laga Laga koji broji preko 35 miliona pregleda, Emina i Nataša sa numerom Muško više ne mogu koji je posebno osvojio srce ženskog dela publike i MC Janko i Cvija sa numerom Ona bi to. Izdavanje albuma se definitivno vratilo na velika vrata zbog čega je konkurencija u 2019. bila jako velika. Među najslušanijim su Teodorin, Nikolin, Reljin od grupe In Vivo koji je predstavio njihov veliki comeback i album Trepera Klinac. Laga Laga je definitivno najslušanija pesma na YouTube-u kada je IDJ Digital mreža u pitanju. Pored ovog dueta najviše ste slušali MC Stojana čija numera Šalji broj ima preko 32 miliona pregleda, potom Darko Lazić sa 30 miliona, Rasta sa pesmom Mantra 24 miliona i Korona sa numerom Izvini mama 23 miliona. Cobi je definitivno obeležio vrele dane sa hitom Letoje koji ima čak 17 miliona, a iza njega su se našli Kanera sa pesmom Eliksir, Aleksandra Prijović sa pesmom Bogata sirotinja i Teodora sa prvom pesmom sa svog albuma Linija koja broji čak 23 miliona. IDJvideos.tv YouTube kanal je u 2019. prešao 3 miliona subscribera i time je postao jedan od najvećih muzičkih kanala u jugoistočnoj Evropi. A pred sam kraj godine je prešao i neverovatnu cifru od 1 milijardu pregleda u 2019. 3 miliona ljudi, jel tako? Prešli ste. Eto, 3 miliona i nešto puta. Srećna nova godina svim mojim, vašim, našim zajedničkim pratiocima, poštovaocima, kako god.